Projekat Svetionik znanja predstavlja takmičenje srednjoškolaca iz lokalnih zajednica podeljenih u timove. Svaki tim čini četvoro učenika treće i četvrte godine srednje škole. Uz stručno vođenje mentora i koordinatora iz omladinske organizacije, timovi rade na osmišljavanju ideje koje će unaprediti život u njihovoj sredini. 40 mladih iz ovih 10 lokalnih samouprava imaće priliku da iz oblasti kao što su informacione tehnologije, kao što je zaštita životne sredine, javno zdravlje, društveni aktivizam mladih, moći da razviju neke svoje ideje, neke svoje teme i projekte koje će uz mentorsku podršku stručnjaka moći da realizuju i kroz taj neki proces koji traje do decembra meseca moći da to sve lepo upakuju i finaliziraju za završni događaj gde pobednik će dobiti određena novčana sredstva da tu svoju ideju realizuju u svojoj lokalnoj samoupravi. Pored Kragujevca na takmičenju učestvuju srednjoškolci iz Beograda, Valjeva, Vršca, Vranja, Gnjilana, Zaječara, Leskovca, Niša i Čačka. Prošle godine najbolji je bio projekat iz Niša, čiji je cilj pružanje podrške deci bez roditeljskog staranja da se osamostale. Prošle godine taj neki prvi seminar i uvodni je bio u Kragujevcu, pa se nadamo da će i ove godine biti ovde. Zaista je veliki odaziv mladih, zato oni i vrše selekciju jer je predviđeno za 40 mladih, to je 10 lokalnih samouprava. Zaista je veliko jer oni pored toga što stiču neka nova znanja i veštine imaju eto i priliku da se druže sa svojim vršnjacima iz ostalih delova Srbije. Sve neophodne informacije mogu se pronaći na sajtu grada, Kancelarije za mlade, Svetionika znanja i Asocijacije za afirmaciju kulture. Nakon selekcije i rada na pripremi, srednjoškolci će predstaviti svoje projekte na završnom događaju u decembru.